Slanje godišnjeg nacionalnog plana za NATO prema riječima zamjenika pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država za Evropu i Euroaziju Matthewa Palmera je pitanje Bosne i Hercegovine i država je ta koja odlučuje o brzini i opsegu angažmana sa NATO-om kao institucijom. Važno je kako mi na to gledamo da se ANP preda kako bi BiH mogla biti partner NATO u promovisanju reformi u odbranbenom i bezbjednostnom sektoru. NATO donosi puno toga i može pomoći BiH da ojača svoje sposobnosti u ovim vrlo važnim područjima i smatramo da će te reforme olakšati napredak ka članstvu u Evropskoj uniji. Nadamo se da će se predsjedništvo BiH okupiti i dogovoriti o putu naprijed koji, kaže, svima odgovara. Palmer je u intervju za Glas Amerike komentarisao različite stavove članova predsjedništva BiH o tom sporazumu ocijenivši da je sve to politika, a u politici je važno da ljudi odrede svoje stavove, iznesu ih i zatim pregovaraju. To je nešto od osnovnog značaja za Bosnu i Hercegovinu. Postoji dogovorena politika na državnom nivou koja podržava i put ka Evropskoj uniji i put ka NATO-u. Ne vjerujemo da su ti putevi na bilo koji način kontradiktorni, upravo suprotno, komplementarni su. U suštini, reforme koje su dio NATO procesa podržavale bi reforme koje su potrebne da i BiH krene prema Evropskoj uniji. Palmer je izrazio i nadu da srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik neće zadržati tvrdokornu retoriku vezanu za rok od 30 dana za formiranje vlasti. Američki zvaničnik je rekao da misli da je važno imati na umu da su Sjedinjene Američke Države Dodiku nametnule sankcije kao odgovor na niz koraka koji je trebalo da kulminiraju referendumom o odcjepljenju Republike Srpske od Bosne i Hercegovine.